96. Junuzovići, prvi čakanje. Eno Vokij Tanasić sa svojim kolonju. Risanja Milana Galića i Mateja Krivokuća je prvi ušao. Posle pasa Tajdina Dilovića je Zlatko Farbije Fis. Ami. Ajmo čušni dole, malo sjedi dole, alo momci, hej! Drugi sedmi, Busovača, Polje, dolaze i Mustafa Zahirović dolazi, braća Andrić, Kaka, braća Draginović, braća Štivić iz Toca, Muhamed Živčić sa svojim Andžipokom, Žilavi. Ide kadar. Trenutni Murčevići, Alimanevići, Zilajđe, Žilići, Fejzići, Bujice. I još mnogi drugi, Hrđenko, Pozdjela, Bajera, Krasarovići. Što kaže Zoran? Ko pobjedi Zorani? Treće kolonja, jeli? Hvala. Već! Ali kaže Čena, autobus ide, jel tako, za bronzani majdan 16. 7. se vidimo ako Bog da kode.